Klobuk trenutno pokušava da pokrene ozbiljnije proizvodnju i mi smo trenutno u fazi realizacije jednog programa koji smo zajedno sa jednom mađarskom firmom Dunahors, mađarsko preduzeće koje nam je jednim dijelom na kredit dalo ulazne materijale, jednodnevne piliće i stočnu hranu. Jednim dijelom, 30% smo mi finansirali iz vlastite proizvodnje iz prošlog turnusa koji smo imali negdje u julu i augustu mjesecu ove godine. Ostatak od 70% sredstava to preduzeće iz Mađarske nas kreditira. Moram napomenuti da jedan dio sredstava, znači iz prošle proizvodnje, je praktično vlasništvo Banja Lučke banke i Srpske državne banke koja nam je u prošlom periodu dala određenu sumu novca za finansiranje te proizvodnje, tako da smo, možemo slobodno reći da je u ovom finansiranju učestvovala Banja Lučka banka pod broj 1, zatim Srpska državna banka. Plan živnog produkta u narednom periodu je da od nove godine, znači u 98. godini, ugovori sa ovom firmom, ukoliko ovi poslovi do sada budu tekli nesmetano, ugovori proizvodnju 2 milijuna komada jednodnevnih pilića, odnosno useljenje 2 milijuna komada jednodnevnih pilića i otprilike 7 do 8 hiljada tona koncentrata. To bi bio značajan pomak u proizvodnji živnog produkta, posebno što nam je cilj da na tržište uđemo na velika vrata sa kvalitetom, sa konkurentnom cijenom i normalno da uposlimo te kapacitete, a veliki plan, mislim da nije preambiciozno, da planiramo i izgradnju pogona prerade, što bi za živni produkt i za opštinu Srbac mnogo značilo. U tovu 4 farme pilića i mi sad sukcesivno useljavamo svake sedmice 24.000 pilića, odnosno po 2 farme sedmično, i to bi se realizovalo, ovaj dio od 10 farmi bi se realizovao do 10. decembra, tako da bismo mogli do sredine januara završiti ovaj ciklus posla i ugovoriti naredni posao koji bi išao negdje od kraja januara, odnosno početka februara sljedeće godine. Motavica je ove jeseni zasijala 85 hektara uljane repce. Plan je bio nešto veći. Vremenske prilike nisu dozvolile da se nastavi sjetva zbog veće suše. Ova zasijana površina je u stvarno dobrom stanju, kao što se i može zaključiti na terenu. Što se tiče šence, plan šence je bio 340 hektara. Do sada je posijano 240 hektara. Sjetva je i dalje u toku. Zastoj je sada zbog vremenskih neprilika koje kiša ne dozvoljava da se nastavi sijat. Šta će biti od dalje sjetve, sve zavisi od vremenskih prilika. Zasijali smo sa Poljoprivrednim institutom Banja Luka, sa njima u kooperaciji 60 hektara sjemenske pšenice koja je za sada u dobrome stanju. Spremna će ući kao kultura u zimu, što je veoma zadovoljavajuće. Za sada je, što se tiče svih radova, trenutno kažem prekid zbog vremenskih neprilika. Vrši se remont mašina kratki kako bi mogli nastaviti dalje sjetvu. Ako se ne mogne nastaviti dalje sjetva, nastavit ćemo sa zimskim oranjem i pripremanjem za proljetnu sjetvu. Što se tiče ostalih radova, poznato je da je Motavica otkupljivala i sušila, vršila usluge sušenja kukuruza. Osušeno je oko 450 tona kukuruza. Za sada taj posao još nije završen, ima određenih površina koje nisu obrane, koje također ometaju vremenske neprilike, ali nadamo se da će biti i to privedeno brzo kraju. Ovu godišnju sjetvu pratilo je dosta problema, od nabavke rezervnih dijelova, repromaterijala, ali uglavnom što je urađeno, ove površine urađene su kvalitetno i kako da kažem,
zadovoljavajuće što se tiče obilaska doktora sa instituta. Oni su zadovoljni našim radom. Predstavnici Skupštine opštine Srbac primili su danas delegaciju Američke organizacije za razvoj USAID, na čijem se čelu nalazila zamjenica direktora ove organizacije, gospođa Erna Kerst. Tokom jednočasovnog razgovora članova ove delegacije i predstavnika Skupštine opštine Srbac, predstavnici USAID-a upoznati su sa nizom problema koji su ovdje prisutni, počev od problema izbjeglica, nerješenih infrastrukturnih pitanja, do problema prisutnih u oblasti pokretanja proizvodnje. Srbac se želi da u cijelosti izvrši implementaciju Dejtonskog sporazuma, ali mu je za tako nešto potrebna pomoć međunarodne zajednice, rekao je predsjednik opštinske skupštine dr. Boro Gužić, izražavajući zahvalnost američkom narodu, američkom kongresu i USAID-u za projekte sanacije i rekonstrukcije u oblasti infrastrukture koji su u fazi realizacije i koje ova organizacija finansira sa ukupno 139.000 maraka. Prvi od tih projekata, sanacija kanalizacione mreže, već je završen i to je bio razlog današnje posjete članova USAID-a. Predsjednik izvršnog odbora Skupštine opštine Srbac, Goran Kljajčin, zamolio je gospođu Kerst da američkom kongresu prenese zainteresovanost srbačke opštine da u idućoj godini uđe u planove međunarodnih organizacija kao pilot projekat za realizaciju Dejtonskog sporazuma po svim segmentima za naglaskom na konačno rješavanje pitanja smještaja izbjeglica i pokretanje proizvodnje. Nakon razgovora u zgradi Skupštine opštine Srbac, članovi delegacije USAID-a i predstavnici opštinske skupštine obišli su grad, a potom su ispred zgrade komunalnog preduzeća RAD u Srbcu zamjenica direktora USAID-a i predsjednik opštinske skupštine položili ploču čime je simbolično označen završetak radova na sanaciji kanalizacione mreže. Nakon toga dali su sljedeće izjave. Predstavljam danas ovdje Američku agenciju za međunarodni razvoj. In September we signed an agreement with President Plavšić. U septembru smo potpisali sporazum sa predsjednicom Plavšić. For $1 million. Na milion dolara. To fund 23 small infrastructure repair projects. Čime će se financirati popravka 23 infrastrukturna projekta. And I'm very happy to say that Srbac is the first community to have finished its project. Drago mi je da kažem da je Srbac bila prva zajednica koja je završila svoj projekat. And we hope this will be the beginning of a good relationship. Nadamo se da će ovo biti početak dobrih odnosa. These projects are all tied to implementation of the Dayton Peace Accords. Ovi projekti su svi vezani za implementaciju Daytonskog sporazuma. And it's very important for us to be able to help communities that are implementing the Dayton principles. Nama je veoma značajno da pomažemo zajednice koje implementiraju principe Daytona. So I'm very pleased to be here today. Drago mi je što sam danas ovdje i čestitam zajednici vašoj and the government. And of course, the contractors who implemented this project so quickly. I naravno izvođačima radova koji su tako brzo završili posao. Thank you. Hvala vam. Ja se zahvaljujem prvo gospođi na lijepim riječima i na vremenu koje je našla da posjeti našu opštinu, a istovremeno se zahvaljujem USAID-u, firmi Parsons, Američkom kongresu, a preko toga i američkom narodu, na ovom jednom od projekata koji su za opštinu Srbac odvojili. Moram još jednom da istaknem, a što su i gospoda rekla, da je ovo urađeno u rekordnom roku i to je prvi projekat koji je urađen. I nadam se da ovo, što je i gospođa rekla, početak saradnje od koje mi puno očekujemo. Hvala. U ovaj projekt USAID je investirao 44.000 dolara. Sanirano je 6 km cijevovoda koji nisu čišćeni 10 godina. Koliko je ovo bilo važno za Srpčane poznato je, jer je zbog začepljenja cijevovoda i dizanja vodostaja Save i podzemnih voda dolazilo do čestih izlivanja kanalizacije. Saniranjem kanalizacione mreže poboljšani su uslovi života za 8.000 stanovnika. U toku je realizacija još dva projekta, a danas se moglo čuti da je u razmatranje uzeti
projekat opravka vodovoda u Srpcu koji je iz vodoprivrede Republike Srpske prosljeđen centrali USAID-a u Sarajevo i koji je težak više od milion njemačkih maraka. Posjet u Srpcu članovi delegacije USAID-a završili su obilaskom GLS televizije gdje su tokom kratkog susreta sa direktorom ove TV kuće Lazarom Kusićem upoznati sa programskom koncepcijom ovog medija i onim što je neophodno uraditi da bi ona u cijelosti bila ostvarena. Poseban akcent stavljen je na činjenicu da se ova TV kuća kao nezavisni medij obavezala na poštovanje osnovnih normi profesionalnog ponašanja, objektivnosti, otvorenosti prema svima pod jednakim uslovima. Predstavnici USAID-a, među kojima se nalazila i gospođica Casey Vanette, oficir za medije USAID-a, izrazili su zadovoljstvo zbog činjenice da je ovaj projekat u dosadašnjoj fazi realizovan isključivo vlastitim ulaganjima.